Kulturna dešavanja i ove nedelje uzimaju maha. Pored bogatog bioskopskog repertoara i izložbe minijaturnog bijenala, Kulturni centar Milanovčanima poklanja i karte za predstavu Bitev teatra i koncert Jovana Maljokovića. Za ljubitelje filma, naravno, aktualni filmovi Kelti i Destupova s lukom u ponedjeljak u zrak sreda. U četvrtak ćemo imati odličnu predstavu Severoistok u kome glume Katarina Žutić, Jovana Gavrilović i Milica Janeski. Tako da pozivamo da dođete do svojih besplatnih karata. Kulturni centar poklanja svim Gornjim Milanovčanima pred kraj godine besplatne programe, a naravno u petak ćemo imati odličan koncert našeg najpoznatijeg džez saksofoniste Jovana Maljokovića sa njegovim bendom. Tako da uživajte u programima Kulturnog centra, a naravno oni koji nisu stigli da vide izložbu minijaturnog bijenala mogu da dođu u modernu galeriju i da uživaju u radovima naših mališana. Arsić je još jednom podsjetio naše sugrađane da se u svim dešavanjima koje organizuje Kulturni centar Gornji Milanovac mogu informisati preko web sajta ili zvanične Facebook stranice ove ustanove.